Građani kažu da je tlo drhtalo bar 15 sekundi. Zemljotres jačine 4,8 po Richteru osetio se jutros širom Bosne i Hercegovine. Prema podacima Evropskog mediteranskog seizmološkog centra, zemljotres se osetio u Sarajevu, Mostaru, Širokom Bregu i Zenici, ali i u Budvi, Splitu, na Korčuli. Građani kažu da je tlo drhtalo gotovo 15 sekundi. Solidno se drmusao inventar po kući, pišu građani, dodaju da je u Širokom Brijegu trajalo dosta, dosta dugo. Ovo je baš potrajao, dodao je drugi. Javili su se brojni građani iz Hrvatske i Crne Gore, koji kažu da je dobro prodrmalo. Tutnjava pa potres, jaki dug, piše jedna korisnica iz Hrvatske. Stanovnici Mostara kažu da ih je potres bukvalno izbacio iz kreveta. Bio je baš dug, probudio me je, pišu na mrežama. I dalje nema informacija o materijalnoj šteti kao ni o povređenima. Na našem YouTube kanalu Udarne vesti Balkana uskoro opširnih informacija o ovom jakom zemljotresu.